Vahida Maglajlić je rođena 14. aprila 1908. godine u Banja Luci. Potiče iz porodice u kojoj je rođeno 10 djece, a ona je bila najstarija kćerka oca Muhameda i majke Čamile. Maglajlići su bili obrazovana, imućna i ugledna banjalučka porodica. Vahida se u ranoj mladosti upustila u borbu za ravnopravnost spolova i emancipaciju žena, a kasnije i u onu protiv fašizma. Završila je žensku stručnu školu u rodnom gradu, a u to vrijeme je pokazala afinitete u borbi za prava žena i komunističku stranku. Otac joj nije dopustio daljnje školovanje, tako je saznavanja o marksizmu i radničkim pokretima Vahida dobivala od svoje braće koja su nastavila viša školovanja. Već u ranoj mladosti priključila se ženskom pokretu, bila je veoma aktivna, prvo kao članica, potom sekretarica i naposljetku predsjednica. U Komunističku partiju Jugoslavije se učlanjuje 1. maja 1941. godine, dok je godinu kasnije pristupila partizanskom odredu, a ubrzo nakon toga je počinjen njen politički angažman. Vahidina porodica bili su poznati partizanski borci, zbog toga su fašisti zamrzili Vahidu i njenu porodicu, a kad je ustaška policija saznala za njene veze sa partizanima, u oktobru 1941. godine je pozvana da se javi na razgovor u ustaško redarstvo. Razgovor je okončan njenim hapšenjem, nakon čega je mjesecima bila u pritvoru banjalučkog zatvora Crna kuća, mučena je i maltretirana s jednim jedinim ciljem da otkrije identite ostalih saradnika Narodno-oslobodilačkog pokreta. Vahida, međutim, nije izgovorila njihova imena, pa je poslana na Prijeki sud u Zagreb, ali je tog 20. decembra 1941. sa drugaricom Danicom Marić uspjela da se provuče kroz prozor zatvora i da pobjegnu. Radeći na osnivanju antifašističkog fronta žena u Podvrmeću, uticaj Vahide Maglajlić je bio naročito značajan među muslimankama Cazinske krajine, odnosno Kozare i Grmeća. Članica Centralnog odbora antifašističkog fronta žena Jugoslavije postala je na prvoj konferenciji tog tijela, održanoj 6. decembra 1942. godine u Bosanskom Petrovcu. Na tom području je djelovala sve do januara 1943. godine. Poginula je 1. aprila 1943. u iznenadnom njemačkom napadu. Poslije oslobođenja, njeni posmrtni ostaci su preneseni i je sahranjeni na partizanskom spomen groblju u Banja Luci, gdje se i danas nalaze, dok se njena bista nalazi u centru njenog rodnog grada, na Trgu boraca NOB-a. Vahida Maglajlić je ukazom Prezidijuma Narodne skupštine FNR Jugoslavije 20. decembra 1952. godine proglašena narodnim herojem. Inače, cijela njena porodica učestvovala je u Narodno-oslobodilačkom pokretu. Brat Munib Maglajlić je poginuo 1943. kao zamjenik političkog komesara 2. krajiške udarne brigade, a brat Ekrem Maglajlić je bio doktor veterine i profesor na Veterinarskom fakultetu u Sarajevu. Vahidina sestra Muniba je bila udana za Fadila Šerića, koji je također narodni heroj Jugoslavije.